Živa u termometru noća se spustila na 12. podeok ispod nule, dok je na pojedinim deonicama van naselja izmereno i do minus 15 stepeni Celzijusa. Zimska služba održavanja puteva bila je u pripravnosti zbog najavljenog mraza, te su puteve obilazili i kontrolisali u nekoliko navrata i konstatovali da su glavni putni pravci suvi i čisti. Preko intervencija koja smo imali zadnjeg 22. kad je potpadao sneg, kad smo radili intervenciju, kad smo završili, sneg se otopio sa kolovoza i imali smo kontrole, znači mestojno smo izvršavali, znači ide se redovno obilazak svih putnih pravaca, da li ima zaostalog snega na kolovozu, da li ima negdje zadržene poledice i to sve po potrebi intervencije. Nije bilo nikakvih zaostatka snega, nije bilo nikakva potreba, kolovozi su suvi na cijeloj teritoriji koju pokriva punkt Novi Kneževac, znači i na teritoriji opštine Novi Kneževac i na teritoriji poluopštine Čojk koju održava naš punkt. Tako da putevi su suvi. Mi kontrolišemo svaki dan, sad dok se ovi minusi, da li neka pojava neka ima, da li ima neka otvorena rupa, da li ima nešto, to radimo u dnevnim satima, u noćima opet obilazimo objekte, opasne krivine i to, sve za sad je sve suvo, tako da nije bilo nikakva potreba za intervencijom da suvi je kolovoz, čak i u naseljena mesta su osušio, tako da nema intervencija, saobraćaj može odvija normalno. Kako je istakao sagovornik, praćenjem najava meteorologa, radnici zimske službe održavanja puteva su spremni za intervencije, a s obzirom na to da se u narednim danima očekuje kiša i temperature ispod nule, moguća je i pojava poledice, te apeluje i na vozače da budu pažljivi. Pa najpažljivije treba biti na deonici, znači to je put betonski kolovoz, to je deonica 204, to je deonica Vrbica Crna Bara, to je betonski kolovoz koji se koji se ne soli, nego se samo se čisti kolovoz, ali kad se već stvori jedan deo, pošto su betonske ploče deformišu i onda to tek posle prvog ugriženog snega, onda idemo na čišćenje, ali na tom delu puta kolovoze su jako malo mesta, ima gde je ostalo malo tog ugriženog snega, čak i tu odvija saobraćaj, po tom kolovozu u kakvom je stanju da se odvija saobraćaj, tako da i tu nema nikakvih problema, znači ide sve redovno, tako da se tu obrati posebna pažnja. Zimska služba održavanja puteva preduzeća Vojput u punktu kod Novog Kneževca održava oko 100 km puteva u Novokneževačkoj opštini i delu opštine Čoka. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjeg opadanja i stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 199 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 0,8 stepeni Celzijusa. Uglavnom oblačno vreme sa minimalnom verovatnoćom padavina meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će minus 3 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 2 stepena. Duvaće vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 92%. Hronično obolelim osobama i meteoropatama savetuje se opreznost usled nepovoljnih biometeoroloških prilika. Naročito izražene tegobe mogu imati astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici. Mogući su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. Savetuje se slojevito odevanje kao i izbjegavanje većih fizičkih napora. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja.